Proxima Centauri je najbliža poznata zvezda Suncu i udaljena je 4,2 svetlosne godine od nas, a pripada grupi od 3 gravitaciono vezane zvezde koje su kolektivno nazvane Alpha Centauri sistem. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o zvezdanom sistemu Proxima Centauri i vidjet ćemo zašto je ova zvezda odličan kandidat za nastanak i postojanje života izvan našeg sunčevog sistema. Astronomi su vekovima posmatrali noćno nebo, diveći se hiljadama zvezda koje su vidljive golim okom, a sa razvojem prvih teleskopa postalo je očigledno da je noćno nebo prepuno ovih objekata i da ih ima znatno više od par hiljada. Također, astronomi su ubrzo shvatili da su ovi udaljeni objekti nalik na našu zvezdu, odnosno Sunce, samo se nalaze znatno dalje i izgledaju kao tačkice svetlosti na nebu, i ova činjenica je zaista fascinantna kada noću posmatrate nebo i kada dođe do duboke spoznaje da svaka od ovih tačkica svetlosti predstavlja poseban zvezdani sistem sa verovatnim brojnim planetama, asteroidima i kometama nalik na naš sunčev sistem. Među ovim tačkicama svetlosti jedna neupadljiva zvezda je još od antičkih vremena zabeležena na nebu gledano sa južne hemisfere i nazvana je Alpha Centauri. Međutim, sa pojavom teleskopa ubrzo je postalo jasno da je ovaj izvor svetlosti u stvari binarni zvezdani sistem, jer je 1689. godine astronom Jean Richaud tokom posmatranja jedne komete uočio dve zvezde blizu jedna drugoj, što je tek drugi put u istoriji da je otkriven binarni zvezdani sistem. Zvezde su dobile oznake Alpha Centauri A i B i u međuvremenu je otkriveno da je Alpha Centauri A nalik na naše Sunce, ali sa 10% većom masom, dok je Alpha Centauri B malo manja i ima 90% sunčeve mase. A ove dve zvezde kruže jedna oko druge na međusobnoj udaljenosti između 11 i 35 astronomskih jedinica, što je ekvivalentno udaljenosti Saturna i Plutona od Sunca, dok jedna orbita ovog binarnog sistema traje 79 godina. Tokom 19. veka astronomi su koristeći metodu paralaksa utvrdili da se ovaj binarni sistem nalazi 4,39 svetlosnih godina od Sunca, što znači da je to najbliži zvezdani sistem u odnosu na Sunce. Međutim, početkom 20. veka pronađena je još bliža zvezda, odnosno Proxima Centauri. 1915. godine škotski astronom Robert Innes je otkrio malu bledu zvezdu jugozapadno u odnosu na sistem Alpha Centauri, koja se kretala po noćnom nebu zajedno sa ove dve zvezde, i ispravno je zaključio da je ova zvezda gravitaciono vezana za Alpha Centauri sistem. U narednim godinama, na osnovu tankih dokaza, zaključio je da je ova zvezda bliže Suncu od druge dve, zbog čega ju je nazvao Proxima Centauri, što će se kasnije ispostaviti kao ispravan zaključak, jer danas znamo da se ova zvezda nalazi 4,22 svetlosne godine od Sunca. Proxima kruži oko binarnog para Alpha Centauri na udaljenosti između 4300 i 12.000 astronomskih jedinica, što znači da je za kompletiranje jedne orbite potrebno 547.000 godina. Proxima Centauri je znatno manja od Sunca sa samo 12% njegove mase ili 129 puta više od mase Jupitera, dok je prečnik direktno izmeren i iznosi samo 50% više od Jupiterovog, što znači da Proxima spada u kategoriju crvenih patuljaka. Crveni patuljci su jako male zvezde koje su ujedno i znatno manje sjajne od Sunca, poput Proxima Centauri koja ima sjajnost samo oko 0,17% sunčeve i najveći deo spektra ove zvezde se emituje u vidu infracrvenog zračenja, dok se manji deo emituje u vidu vidljive svetlosti crveno-naranđaste boje. Proxima, uprkos skromnoj veličini, ima čak 40 puta veću gustinu od Sunca, što je tipično za crvene patuljke i za posljedicu ima veoma dinamičnu sredinu u kojoj je konvekcija primarni način kretanja plazme kroz unutrašnjost zvezde, za razliku od zvezda poput Sunca, gdje je pritisak radijacije glavni izvor dinamike unutrašnjosti. Velika gustina i mala veličina crvenih patuljaka znači da se prilikom fuzije vodonika u jezgru, takozvani helijumski pepeo ne koncentriše u jezgru, već se podjednako meša sa drugim delovima zvezde,
a što za posljedicu ima nezamislivo dugački vek ovakvih zvezda. Primjera radi, Sunce ima životni vek od nekih 10 milijardi godina, dok se za Proxima Centauri predviđa da će poživjeti još 4000 milijardi godina, što je zaista neverovatan i fascinantan podatak. Većina zvezda u kosmosu su crveni patuljci i njihova dugovečnost je navela brojne naučnike i astronome da hipotetišu o nastanjivosti ovih zvezdanih sistema, među kojima je astronom Frank Drake, koji je kroz svoju čuvenu jednačinu postavio naučni metod za izračunavanje potencijalnog broja vanzemaljskih civilizacija koje emituju radiotalase u svemir. Drake je nažalost preminuo 2. septembra u 1992. godini, a iza sebe je ostavio bogato naučno nasleđe koje je inspirisalo brojne astronome da hipotetišu o postojanju planeta izvan sunčevog sistema, a što je tokom 90. godina dovelo do otkrića prve egzoplanete, 51 Pegasi b. Proxima Centauri je zbog svoje blizine bila očigledna meta za potragu za egzoplanetama i naučnici su u narednim decenijama detaljno posmatrali ovu zvezdu, što je 2016. godine kulminiralo otkrićem egzoplanete u nastanjivoj zoni koja je nazvana Proxima b. Ova planeta je otkrivena putem metode radijalne brzine zvezde, a ona funkcioniše tako što se posmatra spektar zvezde tokom dužeg perioda i detektuju se varijacije u svetlosti izazvane približavanjem i udaljavanjem zvezde od Zemlje kroz takozvani Dopplerov efekat. Postojanje dovoljno masivne egzoplanete u orbiti oko zvezde izaziva takozvano ljuljanje zvezde tokom orbite planete, jer oba objekta kruže oko zajedničkog centra mase koji se drugačije zove baricentar i ovo ljuljanje zvezde je moguće detektovati, a na osnovu toga je moguće utvrditi i orbitalne karakteristike egzoplanete. Dakle, putem radijalne metode otkriveno je da Proxima b kruži oko matične zvezde na udaljenosti od samo 7,5 miliona kilometara, što je otprilike 6 puta bliže nego što Merkur kruži oko Sunca, a period njene orbite iznosi 11,2 dana. Proxima b ima masu 17% veću od planete Zemlje, ali za sada nije poznato da li ova egzoplaneta spada u terestričke ili gasovite planete, tako da Proxima b možda izgleda kao masivnija verzija Merkura sa velikim gvozdenim jezgrom ili nalik na mini Neptun sa gasovitom atmosferom, mada su moguće i sve opcije između ova dva ekstrema, uključujući i plavu planetu prekrivenu atmosferom i okeanima poput Zemlje. Uprkos velikoj blizini zvezdi, Proxima b se nalazi u nastanjivoj zoni, odnosno na pravoj udaljenosti od zvezde za postojanje tečne vode na površini, ali nastanjivost ove egzoplanete je upitna, pre svega zbog činjenice da je Proxima Centauri veoma dinamična i aktivna zvezda koja sa vremena na vreme izbacuje solarne baklje sa površine, što može da oduva atmosferu sa egzoplanete i da je samim tim učini nenastanjivom za život kakav poznajemo. Također je izvesno da je Proxima b klimatski vezana za matičnu zvezdu, odnosno da je uvek istom stranom okrenuta ka njoj, što bi izazvalo ekstremne uslove na dve strane planete i problematično je s aspekta nastanjivosti, ali postoje modeli koji i u ovakvom slučaju omogućavaju postojanje nastanjive zone na egzoplaneti. Detaljnijom analizom spektra, putem kojeg je detektovano postojanje egzoplanete Proxima b, tokom 2019. godine uočen je i slabašni signal sa periodom od 5,15 dana, za šta će se ispostaviti da je još jedna planeta koja je dobila naziv Proxima d. Proxima d kruži oko Proxima Centauri na udaljenosti od 4,3 miliona kilometara i ima masu 2 puta veću od planete Mars, ali za sada nije poznato više detalja o sastavu i izgledu ove egzoplanete, mada većina naučnika smatra da uslovi nisu povoljni sa aspekta nastanjivosti zbog prevelike blizine zvezdi i visoke temperature. Međutim, tu se priča o egzoplanetama ne završava, jer je iste godine objavljena kontroverzna detekcija treće planete u sistemu Proxima Centauri, koja je preliminarno nazvana Proxima c i koja se nalazi znatno dalje od druge dve planete i ima znatno veću masu. Ukoliko je ova detekcija tačna, Proxima c kruži oko Proxima Centauri na udaljenosti od 223 miliona kilometara i ima masu 7 puta veću od Zemlje, što znači da najverovatnije izgleda kao Uran ili Neptun.
Drugi tim astronoma je pokušao da direktno fotografiše ovu egzoplanetu i zabeležili su reflektovanu svetlost koja je znatno sjajnija od predviđene za planetu Neptunove mase, a što možda sugeriše da ovaj planetarni kandidat ima ogromne prstenove višestruko veće od Saturnovih, mada je ova detekcija kontroverzna i još ne postoji naučni konsenzus po pitanju postojanja Proxima C. Ove egzoplanete su najbliže sunčevom sistemu, što ih čini posebno interesantnim za potencijalnu posetu u budućnosti, ali treba imati u vidu da iako je Proxima Centauri sistem najbliži našoj zvezdi, udaljenosti u svemiru su nezamislivo ogromne i naizgled nepremostive. Proxima Centauri je udaljena od Sunca čak 268.770 astronomskih jedinica, odnosno prosječnih udaljenosti Zemlje od Sunca, što je otprilike 40 biliona 208 milijardi kilometara, što je nezamislivo veliki broj. Primjera radi, sondi Voyager 1, koja se trenutno nalazi u međuzvezdanom prostoru i putuje brzinom od 17 km u sekundi, što je preko 61.000 km na čas, ukoliko bi se kretala ka Proxima Centauri, bilo bi potrebno čak 73.775 godina da stigne do najbliže zvezde, što je blago rečeno deprimirajuća činjenica. Međutim, nije baš sve tako tmurno, jer su brojni naučnici i inženjeri predložili inovativne metode i tehnologije za postizanje znatno veće brzine, što bi skratilo putovanje na nekoliko desetina ili stotina godina za robotske misije. Jedan od aktualnih predloga za slanje sonde ka Proxima Centauri je misija Breakthrough Starshot. Ovaj koncept misije predlaže slanje više hiljada minijaturnih sondi ka Proxima Centauri pojedinačne težine od samo nekoliko grama, koristeći solarna jedra prečnika 5 metara, koja bi bila pogurana ogromnim laserima sa površine Zemlje do neverovatne brzine od 20% brzine svetlosti, što bi putovanje ka Proxima Centauri skratilo na podnošljivih 20 godina. Ovakav koncept misije je trenutno na granici tehnološke izvodljivosti, pre svega zbog potrebe za ekstremno malom i laganom kamerom kao primarnim instrumentom, kao i drugih komponenti poput antene za komunikaciju i sistema za snabdevanje energijom, ali naučnici su optimistični da ćemo u narednim godinama i decenijama rešiti ove probleme. Ukoliko se ova ambiciozna misija ostvari tokom našeg života, to će svakako biti neverovatan uspeh čovečanstva, jer će nam omogućiti da vidimo fotografije iz drugog zvezdanog sistema i svakako će otkriti pregršt novih podataka i zanimljivosti o Sunčevom najbližem zvezdanom saputniku. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.